Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite augustovsko izdanje Lužničke hronike. Polako izmiče i ovaj letnji mesec, a mnogo toga interesantnog se dešavalo u Babušnici ne samo u avgustu, već i u julu. O tome smo govorili u prošlom izdanju emisije, a ovoga puta pravimo rekapitulaciju svega onoga što obeležava avgust u Babušnici. Pored ostalo, govorit ćemo o infrastrukturnim radovima, o uređenju lokalnih, ali i državnih puteva. Ono što je značajno napomenuti da opština iz svog budžeta izdvaja značajna sredstva za rekonstrukciju i sanaciju lokalnih puteva. O ovoj temi razgovarali smo sa predsjednicom opštine Ivanom Stojičić. Između ostalo, govorit ćemo i o rekonstrukciji škole u selu Veliko Bonjince, ali i o tome kako je ovo selo obeležilo seosku slavu. Sa sigurnošću centralna tema u okviru kulturno-sportskog leta Babušnice je festival folklora, koji je prvi put održan u okviru Lufesa, ali to nije sve. Pripremili smo i priču o miholjskim susretima sela koji su održani u Ljubarađi. Govorit ćemo i o promociji knjige Mimo svetija dete Jelene Milenković, ali i o sportskim temama. Opština Babušnica iz lokalnog budžeta za ovu godinu izdvojila značajna novčana sredstva za rekonstrukciju, sanaciju lokalnih puteva. Pored ostalog, radi se i na državnim putnim pravcima, a sve to finansira država. O ovoj temi i ostalim aktuelnostima iz oblasti infrastrukture razgovarali smo sa Ivanom Stojičić, predsjednicom opštine Babušnica. Opština Babušnica je za uređenje lokalnih puteva u okviru letnjeg održavanja za ovu godinu izdvojila 16 miliona dinara iz budžeta. Značajan deo radova je već završen. Međutim, ostalo je još posla koje treba dovršiti do kraja građevinske sezone i dok vremenski uslovi to dozvoljavaju. U toj fazi, kaže Ivana Stojičić, predsjednica opštine Babušnica, krpljene su udarne rupe i asfaltirane pojedine deonice na teritoriji opštine Babušnica. Opština Babušnica je ove godine za uređenje puteva izdvojila u okviru letnjeg održavanja izdvojila 16 miliona dinara. Određeni radovi su već završeni, u toku su i ostatak radova. U prvom delu je rađen asfalt, krpljenje udarnih rupa i neke deonice asfalta u selu Radinjince i selu Strelac. Sada se trenutno izvode radovi na mahlarskim putevima u nekih 20 sela u našoj opštini. Mogu da kažem i da smo prošle godine i ove godine dosta ulagali u te lokalne puteve, tako da su skoro sve mesne zajednice dobile neku deonicu puta. Trudili smo se da obuhvatimo sve mesne zajednice, bar pomalo. I prošle godine je isto bilo ulaganje, letnje održavanje je iznosilo oko 15 miliona dinara. Značajan deo državnih puteva na babušničkoj teritoriji se sanira i rekonstruiše. Radove koje izvodi javno preduzeće Putevi Srbije finansira država. Što se tiče državnih puteva na teritoriji opštine Babušnica, moram da kažem da je ulaganje u državne puteve na našoj teritoriji 19,5 km se izrađuje put Babušnica-Svođe, kompletna rekonstrukcija puta. Vrednost tih radova iznosi 788 miliona dinara, a deonica puta Babušnica-Zvonačka banja radi se u dužini od 4 km. Na toj deonici je prošle godine i sanirano klizište, veliko klizište kod sela Ralijen. Vrednost tih radova iznose 160 miliona dinara. Tako da možemo se pohvalimo da u opštini Babušnica u posljednjih možda 10 godina nije bilo ovoliko ulaganje u državne puteve. Neće sav posao na rekonstrukciji državnih puteva biti završen ove godine, kaže Stojičićeva. Ove godine se izvode radovi na deonici puta od sela Ralin do sela Strelac u dužini od 4 km. To je deonica za koju je postojao projekat u javnom preduzeću u Putevi Srbije, dok se od Strelaca do Zvonačke banje izrađuje projekat, tako da očekujemo u nekom narednom periodu, čim bude gotov projekat, da se nastave radovi i na toj deonici. Javno preduzeće Putevi Srbije takođe izvode radove na deonici Zvonce Rakita, koji su prošle godine započeli. Urađeno je, asfaltirana je deonica od 2 km, došlo je do nekih manjih problema oko jednog dela puta, pa stopirani su radovi, očekujemo u nekom narednom periodu da se nastave radovi, asfaltiranje još 2 km puta i da se postavi betonska konstrukcija. Zbog problema koji se javio na deonici
puta Zvonce Rakita. Od prošle godine pomereno je uređenje puta Rakita Vučidal u dužini od 6 km za koje je opština Babušnica bila izdvojila sredstva. Tako da i ove godine u okviru letnjeg održavanja odvojena su sredstva za izradu, za rekonstrukciju puta Rakita Vučidal u visini od 3,5 miliona dinara. Mi se iskreno nadamo čim se reši problem na putnom pravcu Zvonce Rakita. Javna nabavka je sprovedena. Očekujemo nastavak radova do sela Vučidal, jer trenutno je zaustavljen saobraćaj za teretna vozila na tom putnom pravcu. Takođe, ove godine završeno je uređenje i rečnog korita reke Lužnice u selu Gorčinci. Ove radove je finansiralo javno preduzeće Srbije vode sa 15 miliona dinara. Od njih takođe očekujemo da do sledeće godine dobijemo i projekat za uređenje rečnog korita u centru Babušnice. Pored uređenja rečnog korita, lokalna samouprava je izdvojila sopstvena sredstva za uređenje keje u Babušnici. U okviru toga je uređena nova rasveta i preuređene su mobilijari i klupe. Do kraja građevinske sezone nas očekuje i izgradnja puta Stol-Kijevac u dužini od 3,5 km. Sredstva su donirana od strane Ministarstva pravde u visini od 35 miliona. Javna nabavka je sprovedena, očekujemo već krajem avgusta da se izvođač radova uvede u posao i da krene sa izvođenjem radova. Radi se na mnogo frontova. Završena je kanalizacija u ulici Ivici Miladinovića, postavlja se nova ograda na gradskoj pijaci. Babušnicu očekuje i nastavak radova u predškolskoj ustanovi Dečija radost. Reč je o kompletnoj rekonstrukciji unutrašnjosti vrtića i biblioteka će biti također rekonstruisana. Jedan od većih problema sa kojima se suočava Babušnica od ove godine, kao još desetak gradova i opština u Srbiji, među kojima je i Dimitrovgrad, jesu tužbe građana za zauzeće privatnih parcela na već postojećim putevima. Opština Babušnica je ove godine dobila preko 100 tužbi građana. Ja bih apelovala na građane, ukoliko znaju da je parcela na kojoj se nalazi put ušla u njihovo privatno vlasništvo, da kontaktiraju našeg pravobranioca i da u dogovoru sa njima rešimo problem, jer nam ove sudski troškovi su preveliki. U ovoj godini imat ćemo troškove za preko 10 miliona dinara. Ta sredstva će morati da idu iz budžeta opštine i javlja se situacija da umjesto da gradimo puteve, mi ćemo morati da plaćamo za već postojeće puteve advokatima i sudske presude. Pravo mesto za rešavanje tih problema je svakako lokalna samouprava i opštinski pravobranioc. Stojičićeva ističe da prinuda naplata blokira budžet, a to sa druge strane znači i manje novca za infrastrukturne radove, ali i stopiranje radova na deonicama puteva gde se parcele u sudskom postupku nalaze. Posle letnje pauze zasedala je Skupština opštine Babušnica. Sednici je prisustvovalo 19 od 23 odbornika, na dnevnom redu 26. sednice lokalnog parlamenta bilo je 10 tačaka. Usvojena je odluka o pristupanju izradi strategije za mlade opštine Babušnica za period 2022-2025. godina sa akcionim planom za njeno sprovođenje. Usvojene su i odluke organizacije opštinske uprave, odluka o određivanju doktora medicine za stručno utvrđivanje vremena i uzroka smrti lica umrlih van zdravstvene ustanove i izdavanje potvrde o vremenu smrti, kao i odluka o izmeni odluke o programu uređivanja građevinskog zemljišta na teritoriji Babušnice za 2022. Data je saglasnost i na šestomesečni izveštaj o izvršenju budžeta za ovu godinu. Pored ovog izveštaja data je saglasnost i na izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti po programu poslovanja komunalca, a usvojeni su i godišnji plan rada opštinskog štaba za vanredne situacije za ovu godinu i izveštaj o radu za 2022. opštinskog štaba za vanredne situacije. Kancelarija za mlade opštine Babušnica raspisala je 16. avgusta javni poziv za nagrađivanje studenata sa teritorije opštine Babušnica koji su 2021. i 2022. godine završili osnovne ili master studije sa prosečnom ocenom iznad 9. Kako stoji u javnom pozivu, pravo na nagradu imaju studenti prvog stepena osnovnih akademskih studija i studenti drugog stepena master akademskih studija sa prebivalištem na teritoriji opštine Babušnica. Rok za podnošenje prijeva po ovom pozivu je 31. avgust ove godine, a uz prijevu je potrebno priložiti i overenu fotokopiju diplome ili uverenje o završenim osnovnim, odnosno master studijama. Konkursna dokumentacija može se podneti putem pošte na adresu opština Babušnica, Kancelarija za mlade opštine Babušnica, sa naznakom za javni poziv ili direktno u uslužnom centru opštinske uprave Babušnice.
U Babušnici se radi na nekoliko frontova, između ostalog i u selu Veliko Bonjince, gde je u toku rekonstrukcija škole. Zahvaljujući finansijskoj podršci Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u Babušničkom selu Veliko Bonjince, u toku su radovi na rekonstrukciji zgrade škole Mladost koje ima dugu tradiciju, sagrađene 60. godina prošlog veka. Osnovna škola Mladost u selu Bonjince je poprilično velika, ovde se nekad kažu da je bilo preko 1000 učenika, danas imamo negde između 10 i 15 učenika. Ali je svakako od velikog značaja jer dugi niz godina nije se ništa ulagalo u ovoj školi. Ministarstvo prosvete je doniralo oko 100.000 eura za rekonstrukciju ove škole. Mi se nadamo da će do kraja godine biti kompletno završena ova škola. Rekonstrukcijom je obuhvaćena spoljašnjost zgrade. Rok za završetak radova je 120 radnih dana. Unutrašnjost škole nije obuhvaćena radovima, te je predsjednica opštine istakla da će u skladu sa svojim mogućnostima lokalna samouprava iz budžeta izdvajati sredstva za te namene. Ivana Stojičić ističe da je zadovoljna brojem obnovljenih škola, ali i verskih objekata na teritoriji Babušnice. Novo ruho dobila je škola u selu Preseka, a u Velikom Bonjincu pored škole radi se i crkva. Renoviranje očekuje i školu u Strelcu. Škola u Velikom Bonjincu od osnivanja nije menjala izgled. Ovaj projekat je započet idejni, znači projekat za rekonstrukciju škole, krenuo je još 2012. godine različitim inicijativama. Umeđu vremenu je projekat i menjan. Konkurisali smo stalno kod jedinice za upravljanje projektima preko donacije iz Evropske investicione banke, a u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i konačno, znači, u krajem prošle godine taj projekat je prošao, dobio je svoje odobrenje i u aprilu mesecu ove godine ozvaničen je početak radova. Školu u Velikom Bonjincu, nekada administrativnom centru ovog dela Babušnice, s početka rada pohađuje veliki broj đaka. Sa migracijom stanovništva broj učenika se smanjivao i ovo selo doživljava sudbinu većine sela u Srbiji. Danas broji 15 učenika. Pored matične škole u selu postoje i isturena odeljenja u Modroj steni i za Vidincima. Slikom ostajemo u selu Veliko Bonjince koje je na prigodan način, onako kako treba, proslavilo svoju slavu Svetog Pantelimona. Živo je bilo u Velikom Bonjincu na praznik Svetog Pantelejmona. Organizovano je veliko narodno okupljanje u obnovljenom hramu Svetog Nikolaja. Obnovljena svetinja u ovom selu bila je pretesna da primi vernike koji su došli na liturgiju. Crkva Svetog Nikolaja, po podacima iz arhiva Srpske pravoslavne crkve, podignuta je 1866. godine, osvećena 1890. Na inicijativu meštana njeno obnavljanje počelo je 2012. godine. Rekonstruisan je krov, spoljašnjost i unutrašnjost hrama, izgrađen novi zvonik i urađen mermer. Predstoji izrada ikonostasa i njegovo oslikavanje. Počela je ta crkva, se radi ima 5-6 godine, kako je počela. Jer ona je najstarija, oko 1866. godine, ona je izgrađena za vreme Turaka, tu su Turci bili. Koliko sam ja bio upoznat, dolazio je pokojni Irine tri puta u Velikom Bonjincu, pa smo razgovarali. Onda je bilo zabranjeno da se prave pravoslavne crkve. I sada, koliko su naši stari ljudi mudri, kaže šta ovo radite, vidite, ona je malo drugi oblik nego kao to se sada crkve rade. Kaže tu mi, kaže, moramo pravimo štale za volove, tako su Turcima oni stari ljudi objašnjavali. I onda je to tako izgrađeno, ostalo pa posle, stara crkva počela da se raspada, nešto je sakupljeno narod, dala opština, država dala i tako je ta crkva izgrađena. Treba da se kompletno uradi beton oko crkve, tako da ne bude ovaj pesak, da se ne ulazi. Vidite, moderno je to napravljeno sve. Znači, beton treba se uradi. Ima tamo unutra slike da se ikone, da se naslikaju. Onda mi smo nešto razgovarali da ko ima slavu. Svaki da po 100 evra, tako da to je ipak neka pomoć da vi koji dolaze tu umetnici da slike urade
i nešto će tražiti malo pomoći države i opštine i tako da daju. Obnavljanje ove svetinje pomogli su i opštine Babušnice i Vlasotince, čiji su predsjednici Ivana Stojičić i Bratislav Petrović prisustovali ovom događaju. Opština Babušnica za obnovu crkve u Velikom Bonjincu izdvojila je 300.000 dinara, dok je Vlasotince za obnovu hrama, koji pripada Vlasotinačkoj parohiji, izdvojilo 200.000 dinara. Prvu svetu liturgiju u obnovljenom hramu služili su paroh Babušnički Jerej Strahinja Mitić i paroh prvi Vlasotinački Jerej Marko Nikolić. Pored meštana Velikog Bonjinca i Gorčinca, Svetog Pantelimona kao seosku slavu proslavili su i meštani sela Radoševac. Početak avgusta u Babušnici obeležio je Lufes i prvi festival folklora u okviru samog Lufesa. Ovo je jedna od aktivnosti koja je realizovana u okviru Lužničkog kulturno-sportskog leta. Tradicionalni lužnički festival Lufes 2022. obeležio je početak avgusta u Babušnici. Prve festivalske večeri održan je prvi festival folklora. Babušnica je ove godine ugostila 6 folklornih ansambala uz učešće i folklornog ansambla Babušničkog doma kulture. Koncerti su održavani u parku u centru. Pre nastupa učesnici su defilovali gradskim ulicama. Folklorni festival je novina na Lufesu. Ja ću najprije da vas pozdravim sve ispred lokalne samouprave i u svoje lično ime i da se zahvalim svim učesnicima koji su ove godine uzeli učešće na prvom poredu, prvom festivalu folklora u Babušnici, koji se ove godine organizuje u okviru letnjeg lužničkog festivala Lufes 2022. Hvala puno folklorašima, hvala puno svima koji su učestvovali u organizaciji ovog festivala, a mi ćemo se potruditi da ovaj festival folklora dobije iz godine u godinu sve veći značaj, s obzirom da je folklor veoma značajan za očuvanje naše srpske tradicije. Folklorni festival u Babušnici bio je revijalnog karaktera. Učestvovali su ansambl grada domaćina, Dukat iz Pirota, folklorni ansambl Doma kulture Pirot, Kud iz Lazarevca, Udruženje narodnog stvaralaštva Zaplanski vez iz Gadžinog Hana, Kud Caribrod iz Dimitrovgrada i Lemind iz Leskovca. Po završetku koncerta organizovano je druženje za sve učesnike, na kome su predsjednica opštine Babušnice Ivana Stojičić i VD direktora Doma kulture Babušnica Biljana Stevanović i Gnjatović uručile zahvalnice i plakete koje dodeljuju svima koji su učestvovali u organizaciji prvog folklornog festivala u Babušnici. Svi folklorni ansambli dobili su i deo nošnje poklon Miomira Aleksića Kirije iz Beograda. Drugi dan Lufesa obeležio je koncert Željka Samardžića. Publika je uživala u njegovim najvećim hitovima. Ovogodišnji Lufes organizovali su Dom kulture i Kancelarija za mlade pod pokroviteljstvom opštine Babušnica. I ovog leta bilo je živo u babušničkim selima. U selu Ljuberađa održana je manifestacija Miholjski susreti sela. Reč je o projektu Ministarstva za brigu o selu, a Babušnica 2 godine za redom učestvuje u ovom programu. Ovogodišnji Miholjski susret i sela manifestacija posvećena očuvanju tradicije, negovanju kulturno-istorijskog nasljeđa, obogaćivanju društvenog i sportskog života stanovnika u selima i podsticanju mladih da ostanu u svojim mestima, koje je prošle godine pokrenulo Ministarstvo za brigu o selu na teritoriji Srbije. Miholjski susret i sela održana je 3. avgusta u Ljuberađi. Babušnica je drugi put za redom učesnik projekta ministarstva. Prošlogodišnji Miholjski susret i sela održani su u Zvoncu, ove godine izabrana je Ljuberađa jer je u periodu do Drugog svjetskog rata bila varošica i administrativni i privredni centar Lužničkog kraja. Mi smo i prošle godine i ove godine birali sela koja su nekada bila živa. Prošle godine su se ovi susreti održavali u selu Zvonce, ove godine u selu Ljuberađa. Ljuberađa ima i bolji položaj, nalazi se veoma blizu do Babušnice, na državnom putu Pirot-Leskovac. Nekada je bio zanatski centar, kao što ste pomenuli. Također je odatle počinje regionalni vodovod Ljuberađa-Niš. Ljuberađa ima potencijala da opet oživi, čak i potencijala u turizmu, tako da evo mi ćemo i u nekom budućem periodu pokušati da ulažemo u ovo selo kako bi se možda vraćali ljudi sa strane i ovde ostajali da žive. Što se tiče Ministarstva za brigu o selu, ja moram da napomenem da smo mi imali dosta projekta sa tim ministarstvom. Nedavno smo dobili i mini autobus za prevoz putnika na selu i nekoliko mladih bračnih parova dobilo je sredstva za kupovina kuće na selu, tako da bi se ovom prilikom zahvalila Ministarstvu za brigu o selu na odličnoj saradnji sa opštinom Babušnica.
Miholjske susrete sela obeležila su sportska takmičenja u malom fudbalu, nadlačenju konopca, skoku u dalj iz mesta, u večernjim satima održan je tradicionalni festival mladih Komaričke večeri. Reč je o takmičenju pevača amatera sa tradicijom dužom od pola veka koja je izostala dve godine zbog epidemije. Projekat Miholjski susreti sela ove godine organizuje se u 1300 sela u Srbiji i učestvuje oko 150.000 ljudi. Završetak projekta planiran je za 1. decembar. Od kulturnih dešavanja izdvajamo i promociju knjige pod nazivom Mimo sveta i adeta knjiženice Jelene Milenković. U sklopu Lužničko-kulturno-sportskog leta organizovano je nekoliko promocija knjiga. Jedna od njih je zbirka pripovedaka Mimo sveta i adeta beogradske književnice Jelene Milenković, čiji su koreni iz Babušnice. Reč je o 9 pripovedaka koje čitaoce upoznaju sa ljudskim sudbinama, posebno žene i devojaka, isprepletane običajima, verovanjima i jezikom. Svaka pripovedka pripada nekom kraju i svaki od tih krajeva zaslužuje da se nekako jezički oboji, jer imamo izuzetno koloritan jezik koji treba da sačuvamo. Zapravo sve ove pripovetke nose upravo poruku o tome ko su naši preci, ne tako daleki, otprilike bake i dede, šta su naše dobre strane, šta su one strane koje nisu tako dobre i da se bavim nekakvom vrstom demistifikacije i socijalnog stanja u društvu. Ono što smo bili i što jesmo, jer mi se malo čini da smo počeli da se udaljavamo od korena i da zaboravljamo ko smo zapravo. Jelena Milenković do sada je objavila 7 knjiga. Trenutno radi na romanu koji se bavi Lužničkim krajem i njenim stanovnicima. Na ovaj način želi da sačuva od zaborava ljude i mesta Babušničkog kraja. Pobednik 7. izdanja teniskog turnira rekreativaca Babušnica 2022. je Branislav Veljković iz Babušnice, koji je u reprizi prošlogodišnjeg finala pobedio Miomira Miletića iz Niša. Do svoje druge titule Veljković je stigao pobedom od 2-0 po setovima 7-5, 6-4. Turnir je kao i prethodnih godina organizovao teniski klub Babušnica. 7. izdanje ovog tradicionalnog turnira otvorenog tipa okupilo je 22 igrača iz Niša, Pirota, Bele Palanke i Babušnice. Pored organizovanja ovog turnira, ovaj uspešni sportski kolektiv kroz škole tenisa i turnira za najmlađe bavi se i stvaranjem novih igrača. Dodelom diploma završena je ovogodišnja škola plivanja u Babušnici koju je organizovala Kancelarija za mlade u saradnji sa turističkom organizacijom. Škola je bila namenjena deci uzrasta od 6 do 14 godina sa kojom su radili sertifikovani instruktori. Pored časova plivanja, polaznici su imali i radionice o bezbednosti na vodi i pružanju prve pomoći. Ova izuzetno značajna manifestacija održana je pod pokroviteljstvom opštine Babušnica. Poštovani gledalci, bilo je sve za ovo avgustovsko izdanje Lužničke hronike. Vidimo se za mesec dana sa novim vestima i novim informacijama iz Babušnice. Prijatno i ostanite uz televiziju Pirot.